Rezultati broj 24. 3-2, 56. 3-2, 32. 32-12, pobjednica ženskog konkurencije. 32-12-2. Startni broj 16. Evo ga. 3-6. 3-6-24. Dobar. Bravo, Duje. 3-6-24 siša. Bogati. Bogati, je. Startni broj 18, to su zapisali. Evo ga, 3-8 i sad će biti se pomoći. 3-8. 6. Ajde. 25, ajde. Znači, startni broj 28. 3, 14. 3, 14, 33. Startni broj 17. 3, 15. 27. Startni broj 33. 3. 16, 54, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49,
3, 27, 55. Starti broj 3. 3, 34. 46. Starti broj 15. 3, 35. 42. Samo ja pazi, njih dvije, ovo je prva. Starti broj 7. 7. Pa 35. 36, 7, 3, 3, 6, 8. Starti broj 31. 3, 36. 48. Starti broj 23. 3, 41. 55. Starti broj 10. 3, 45. 10. Startni broj 29. 3, 51. 22. Startni broj 34. 3, 51. 43. 3, 51. 43. Startni broj 1. 3, 52. 15. 3, 52. 15. Startni broj 8. 3, 56. 45. Bravo Luce, bravo, ljubim te, bravo, bravo, bravo. Broj 19. 4. 2. 17. Bravo. 4, 2, 17. Znači starti broj 20. 4, 10. 51. Starti broj 13. 4, 14. 25. Starti broj 27. 3, 27. 55.